je Centralni dnevnik. Želim vam dobroveče, poštovani gledaoci. Na početku, naslovi dana. Taksisti od vlade traže hitno rješavanje katastrofalne situacije u kojoj se, kako tvrde, nalaze. Jedan od ključnih problema, nelojalna konkurencija u ilegalnim prevoznicima. Jedem sa čovjekom u kafanu i on se odmah pohvali kako 12 godina divlje taksira. Šta ste mu reći? Šta ću da mu kažem? Nije mi bilo dobro, razumijem. Vlada povodom godinu od svog konstituisanja nastavila da prezentuje rezultate. Dritan Abazović poručio da Crna Gora mora da doda gasu evropskim integracijama. Moramo da pronalazimo konsenzus kako bi vlada zajedno sa parlamentarnom većinom našla rješenja za nagomilane probleme. Nakon što je jasno da je platforma o formiranju nove vlade koju je ponudio Demokratski front za URU mrtvo slovo na papiru, što će DF nakon 10. decembra? Koliko ne dođemo dogovor o novoj vladi, da se ide na izbor. Prvi put gradonačelnik Zagreba odao poštu srpskoj porodici Zec, koju su zvjerski ubili hrvatski specijalci početkom 90-ih. Ta jedna od najsramotnijih epizoda u povijesti ovog grada. Sjutra pretežno sunčano, tokom dana povećanje oblačnosti. Jutarnja temperatura od minus 12 do 2, dnevna do 12 stepeni. Još tri osobe preminule su od posljedica koronavirusa u Crnoj Gori, a inficiralo se još 215 osoba. Preminuo je po jedan pacijent iz Pjevalja, Bijelog Polja i Bara. Najmlađi imao 64, najstariji 82 godine. Najviše novoboljelih iz Podgorice, potom iz Herceg Novog pa iz Nikšića. Oporavila su se 262 pacijenta, pa je broj aktivnih slučajeva pao na 2023. Prelazimo na događaje dana. Taksi vozila danas su preplavila Podgoricu. Strukovni sindikat taksista Crne Gore održao je protest tražeći od vlade hitna rješenja za, kako navode, katastrofalno stanje. Ono što ih posebno brine jeste rapidni rast sive ekonomije, odnosno rad ilegalnih taksista kao i nerad inspekcija. Obišli su Upravu prihoda i carina, Ministarstvo financija i socijalnog staranja. Sa detaljima Željka Mirković. Najvažnije saopštenje, sve drugo znate. Ispred Novog Duvanskog jutro se okupilo 50 samostalnih taksi preduzetnika da protestnom vožnjom iskažu revolt. Razlozi su kompleksna situacija u autotaksi prevozu u Crnoj Gori, pogotovo prema nama autotaksi preduzetnicima koji skoro u 20 godina rade u neregularnim uslovima. Nerad inspekcija, rapidan rast sive ekonomije. A na poraz sive ekonomije gledaju kao anegdotu. Jedem sa čovjekom u kafanu i on se odmah pohvali kako 12 godina divlje taksira. I nije mi bilo dobro, razumijem. Šta ste mu rekli? Ništa, samo sam manuo glavom i šta ću da mu kažem. Zato su imali šta da kažu onima koji su, kako navode, odgovorni za situaciju u kojoj se nalaze. Osnov je da danas ukažemo nadležnim organima da u Crnoj Gori postoje preko 1500 preduzetnika koje oni do danas nisu pitali u kakvim uslovima rade. Preko 40 dopisa je poslato novim ministrima i onima koji donose odluke. Međutim, do danas nije bilo odgovora, nije bilo razgovora sa nama. Iako ne očekuju reakcije nadležnih, dopise su prvo predali u Ministarstvo financija i socijalnog staranja, zatim u vladu. Tišti ih puno toga, između ostalog, i što je ministarstvo promijenilo pravilnik o fiskalizaciji. I onda je ta fiskalizacija što se tiče taksi prevoza obesmišljena. I ona do danas ne funkcioniše zato što nisu nađeni aparati i uređaji koji treba da povežu taksimetar sa kasom. Ni izdavanje licenci, navode, nije transparentno, što je dodatno otežava normalno funkcionisanje. Zato su svoj pohod završili u Upravi prihoda i carina ispred kojih je dočekalo obezbeđenje. Pa evo, šta je u novine sam pročitao. To je to, mi radimo svoj posao i to je to. Ja radim svoj posao. Možda li vam neku kancelariju upalnuti doći? Mi radimo upalnuti, gospodine. Ovo je moja kancelarija. Ovo je dvorište.
Ubrzo je stiglo i obavještenje zašto je neko poželjen, a neko ne. Ako vi stranci branite da uđe u Poresku... Ne, samo novina. Tako izađu. Ne znam zašto, mislim... To što ne moguće da se snima. Zašto ne znači? Ali novinari ne snimaju zgradu, snimaju nas. Snimaju. Znači, ovo isto kao naše dvorište, da vam je neko upao u dvorište u kući. I onda, znači, doneli su... Mi plaćamo dvorište, brate. Ipak je na kraju čovjek iz obezbeđenja otišao da pita da li će taksiste primiti direktorica Milena Petričević. Razgovarao sam, direktorica nije u zgradi. Otišla, znači, nije u zgradi. Dobro. Nije u zgradi, u skupštini. Nema veze. Dobro. A možemo li mi da predamo? Ovo možete na arhivu predati, to je to. Dobro, ali mi ćemo biti tu, mislim. Mislio sam. Jesam. Ali direktorica znala za ovo, fino je bila. Prošlo je pored mene, možda se bila stranka. Danas je nema tu. To ja se izvinjavam. I dok se obezbeđenje izvinjava, novinari i taksisti napuštaju dvorište i čekaju epilog iz ograde. Kako nisu dobili odgovore, strukovni sindikat taksista donio odluku da do petka do 12 sati sačekaju reakcije nadležnih. U suprotnom, organizovaće novi protest koji će prijaviti. Vlada je sa druge strane nastavila samo promociju povodom godinu od svog rada. Danas je održala prezentaciju, kako tvrdi, kapitalnih rezultata. Bili su prisutni njeni članovi, državni sekretari, glavna pregovaračica sa Evropskom unijom, kao i savjetnici premijera i potpredsjednika. Dritan Abazović uključio se preko video bima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, poručujući da Crna Gora mora da doda gas u evropskim integracijama, a vlada sa parlamentarnom većinom nađe rješenje za nagomilane probleme. Ova vlada će u istoriji ostati upamćena kao jedna od najuspješnijih, izričit je premijer Zdravko Krivokapić. Obaveza je, dodaje, da krenu od onoga što su zatekli. A to što smo zatekli izgleda ovako. Bez zakonju zakonim. Imate tihu opstrukciju. Imate od zarobljene države još zarobljenije pravosuđe. Imate na svakom koraku dokaze nepotizma bez onoga pokriće koje to treba da prati, a to je kompetencije. Imate ono što je najteže, praznu kasu. Premijer je kazao da bi mu trebali dani priče za mjerljive rezultate rada njegove vlade. Osvrnuo se i na rezultate u borbi protiv kriminala i korupcije. Da li vi znate da mi poslujemo od juna do današnjeg dana sa suficitom? Navedite mi jedan jedini primjer u istoriji vlada Crne Gore od njene nezavisnosti do današnjeg dana da imaju takav rezultat. Vi dobro znate da nije se desilo ni jedno ubistvo tokom ove vlade koje se dešavalo permanentno svakog mjeseca u obračunu različitih klanova, gdje policija kaže kako nezvanično saznajem iz toga klana, ovaj pripada, onaj pripada tome klanu. A da su napadnuti svi vidovi mafija, kazao je i potpredsjednik vlade Dritan Abazović, obraćajući se video porukom. Misija ove vlade je jasna, ističe Abazović. Da Crnu Goru učinimo evropskom, građanskom i ekološkom državom. Moramo da damo gas u evropskim integracijama. Moramo da pronalazimo konsenzus kako bi vlada zajedno sa parlamentarnom većinom našla rješenja za nagomilane probleme. Od države koja je bila pred bankrotom, sada imate državu koja je na korak do poboljšanja životnog standarda i koja je čak i za vrijeme pandemije povećala neka davanja, kazao je ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. Kao što je dječji dodatak za svu djecu do 6 godina, ukupno vrijednosti 17,7 miliona eura, za 45.000 djece obezbijedili smo besplatne udžbenike za sve osnovce, povećali minimalnu zaradu sa sramotnih 222 eura na 250 eura i tu naravno nestajemo. Mislimo da je naknada za rad nedostojanstvena ispod 450 eura koja će se upravo desiti od januara sljedećeg godina.
A premijer Krivokapić ni danas nije odgovorio na pitanje novinara sa koja tri ministra nije zadovoljan, obrazlažući kako nije trenutak za to. Ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić ocijenila je kako su njenim dolaskom četiri resora koja pokriva depolitizovani, kao i da je prekinula nenamjensko trošenje pod plaštom patriotizma. Prvi put u istoriji crnogorskog parlamenta predstavnici budžetskih jedinica izložili su svoje stavove o prijedlogu budžeta za narednu godinu, o kojem se rasprava očekuje na plenumu polovinom decembra. I dok je kapitalni budžet za zdravstvo 10 puta veći u odnosu na ovogodišnji, nezadovoljni izdvajanjima iz budžeta, između ostalog, je Ministarstvo unutrašnjih poslova, Nacionalna turistička organizacija i ko još, saznaćemo od Đorđa Đukića. Na sjednici Skupštine o budžetu, na kojoj predstavnici budžetskih jedinica iznose svoje utiske povodom planiranog budžeta, kako smatra predsjednik Skupštine Aleksa Bečić, je pravi povod da se nastavi unapređivanje transparentnosti Skupštine. Jer ovo prevazilazi negdje i partijske poglede, nevezano gledali iz ugla vlasti i opozicije, ovo je nešto što život znači, budžet je nešto što život znači i ovo je nešto što treba definitivno da nas sve ujedini, da zajednički gledamo kako da ga svakim danom, svakom nedjeljom i svakim potezom i korakom unaprijedimo. Ministarstvo zdravlja od početka pandemije imalo je podršku Ministarstva financija i socijalnog staranja, dok to nije slučaj sa turizmom kao djelatnošću, poručeno je na sjednici. Turizam je i u prethodnim decenijama činio najveći deo bruto društvenog proizvoda Crne Gore, okvirno oko 25%, i može se reći da je generator ekonomskog razvoja Crne Gore. S tim u vezi, Nacionalna turistička organizacija bila je izuzetno iznenađena kada je uvidom u nacrt zakona o budžetu 2022. godine utvrdila da je Nacionalnoj turističkoj organizaciji opredeljen nikad manji iznos u budžetu, nekih 933.000, što je za oko 2 miliona manje nego 2020. godine. Neka ministarstva zadovoljna su budžetom za narednu godinu, ali to nije slučaj sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Predstavnik tog resora, Mersud Mujović, navodi da je 22,6% manje budžet od iznosa koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova tražilo. U kabinetu predsjednika države također nezadovoljni predviđen budžet, nešto veći od 860.000 eura, kako kaže Slavoljub Stipović iz kabineta predsjednika, manje je za 30% nego prethodni. Nisam registrovao nikoga da je saopštio da je bilo umanjenja u ovolikom iznosu. Bilo je nekih sitnih umanjenja 2, 3, 5%, ali uglavnom sam slušao i čuo zahvalnosti Ministarstvu financija. Konferenciji su prisustvovali i generalni direktor Direktorata za državni budžet u Ministarstvu financija Bojan Paunović, kao i predsjednik Odbora za ekonomiju, financije i budžet Vladimir Joković, ali ne i resorni ministar Milojko Spajić. Dok premijer Krivokapić smatra da nema tog čovjeka koji će se pridružiti opoziciji u izglasavanju nepovjerenja njegovoj vladi, jer bi to, kako ističe, značilo povratak na staro, iste Demokratske partije socijalista i danas su ponovili da vlada mora pasti. Portparol Miloš Nikolić poručuje kako je nesporno da postoji veliko nezadovoljstvo vladinim radom i ponavlja da će svako ko ne podrži njihovu inicijativu o nepovjerenju Krivokapićevoj vladi izdati interese građana. Svako onaj ko ne glasa za ovu inicijativu će biti izdajnik interesa građana Crne Gore. Jer je ova vlada pokazala da je nesposobna da vodi Crnu Goru, ona je pokazala da nema dovoljno dostojanstva da vodi Crnu Goru i ona je pokazala da zaslužuje da pane. Prema tome, ona će pasti i vrlo vjerojatno čak do kraja mjeseca, upravo u ovoj sali tu. A ja vjerujem da svaki normalni, dobronamjerni poslanik iz trenutne parlamentarne većine koji, da kažem, pristojno razmišlja o trenutnom stanju crnogorskom društvu je naš potencijalni saveznik u potezu u činu obaranja vlade. Za samo tri dana ističe rok koji je Demokratski front postavio demokratama i Juri da se izjasne o njihovoj platformi za formiranje nove vlade sa novim premijerom. Iako se URA već u startu odredila kako za njih to nije ništa novo i kako ostaju pri stavu da je najbolja ekspertska vlada, zvanični odgovori očekuju se 10. decembra. Kakvu strategiju imaju frontovci nakon tog datuma i u kom pravcu će se razvijati politička dinamika u vladajućoj većini, pokušala je da sazna naša Ivana Popović.
Još tri dana ostalo je za izjašnjenje o platformi Demokratskog fronta kojom traži izbor nove vlade s novim premijerom. No frontov Marko Kovačević, predsjednik opštine Nikšić, jutros je poručio da bi premijer Zdravko Krivokapić trebalo da ponudi rekonstrukciju vlade koja bi, kako je kazao, odražavala izbornu volju građana i na taj način vladu učini stabilnijom. Poslanik pokreta za promjene Nikola Bajčetić ne vjeruje u priču o rekonstrukciji. Mi smo, da kažem, taj predlog već imali u jednom obliku. Vidjeli smo da taj predlog nije moguće bilo realizovati, da je strpljivo čekao. U suštini sve na našu štetu je također bilo. Tako da mislim da je najpoštenije, ukoliko ne dođemo dogovora o novoj vladi, da se ide na izbor. Bajčetić ističe kako je platforma Demokratskog fronta predložena kako bi sistem počeo da funkcioniše, a sve, kako navodi, u interesu građana. Ono što je DF u svojoj platformi istakao jeste prije svega bio jedan džentlmenski potez iz razloga što smo se mi odrekli mjesta premijera i samim tim stavili do znanja neđe svima i ponovo pokazali da nam fotelje uopšte nisu od interesa. Dakle, da nam je više od interesa da napravimo dogovor zbog građana koji su nas glasali 30. oktobra i da bi na taj način mogli da ispunjavamo reforme i sva ona obećanja koja smo im dali u predizbornoj kampanji. Demokrate ističu kako je bitno da dođe do dogovora DF-a i URE. Podsjećaju da model rekonstrukcije vlade koji su ranije predložili nije bio prihvatljiv. Model koji smo mi predložili nije naišao na opšti prihvat svih ostalih aktera iz parlamentarne većine, tako da je logično sada očekivati da oni politički subjekti koji imaju suprotna stanovišta nađu najmanji zajednički imenitelj, odnosno da Demokratski front i Građanski pokret URA usaglase rješenje kojim bismo izašli iz ove krize i da bi tako nešto nama bilo prihvatljivo, to znači da takva platforma mora da sadrži jednu fundamentalnu stvar, a to je da naredni izbori što se nas tiče mogu biti tek 2024. godine. Iz URE nisu željeli da se izjašnjavaju o platformi fronta, podsjećaju na izjavu lidera partije Dritana Abazovića, koji je kazao da od platforme Demokratskog fronta ne očekuje ništa spektakularno. A šta premijer Zdravko Krivokapić, čiju smjenu front traži, očekuje da se desi nakon 10. decembra? Ja očekujem da će posle 10. samo biti ono što je sigurno, 11. Ne očekujem bilo kakve nove senzacije koje smo imali prilike da čujemo već od 4. decembra prošle godine. Očekujem da se ova politička situacija smiri. Premijer zaključuje da su svi oni dobili zadatak da rade u korist građana Crne Gore, nezavisno od toga da li su u ulozi poslanika, ministara ili premijera. Prvi put tri decenije od zločina počinjenog nad srpskom porodicom Zec u Zagrebu, novi gradonačelnik hrvatske prijestolnice Tomislav Tomašević na Zemunu je odao poštu 12-godišnjoj Aleksandri i njenim roditeljima. Njen brat Dušan i sestra Gordana preživjeli su zločin pošto su bili sakriveni u kući. Gradonačelnik Tomašević prisustvovao je komemoraciji koju je organizovala Antifašistička liga Hrvatske i Srpsko narodno vijeće. Hrvatski mediji ovaj zločin smatraju jednim od najsramotnijih ili najsramnijih poglavlja novije hrvatske istorije. Počinioci su bili pripadnici specijalnih policijskih jedinica koji su oslobođeni zbog proceduralnih grešaka. Jednostavno smatram da je 30 godina prošlo od tog zločina i da je bilo krajnje vrijeme da netko u ime grada Zagreba oda pijetet, počast žrtvama u tom zločinu. Znači, mislim da je tragedija da 30 godina nitko to nije napravio u ime grada Zagreba. Ja ću to napraviti danas. Smatram da je to gesta pijeteta prije svega prema žrtvama, ali rekao bih zalog za bolju budućnost grada Zagreba, gdje nitko nikad neće biti diskriminiran po bilo kojoj osnovi, po osnovi nacionalnosti ili nekoj drugoj osnovi, a kamoli da bi bio izvršen zločin zbog diskriminacije ili govora mržnje ili nekakve netrpeljivosti. Znači, iz te perspektive zato ću danas prisustvovati komemoraciji i dalje ćemo naravno razgovarati sa organizacijama i sa SDP-om kao partnerom o načinima kako se može obilježiti i komemorirati zapravo
ta jedna od najsramotnijih epizoda u povijesti ovog grada. Iz Zagreba u Beograd, predstavnik inicijative Kreni promeni Savo Manojlović rekao je da će u subotu biti nastavljeni ekološki protesti širom Srbije i ponovo pozvao policiju da obezbedi učesnike okupljanja. Manojlović je rekao da je namjera organizatora da poveća broj blokada, te pozvao građane da izađu na proteste u što većem broju. A kako je prvi reket svijeta Novak Đoković, ustajući u zaštitu ekologije u Srbiji, povodom namjera o izgradnji fabrike litijuma, zapao u političku kaljugu. Nakon što su ga provladini tabloidi pokušali da provuku kroz blato imputirajući mu da je na strani opozicije, Đoković je bio prinuđen da se ponovo oglasi. Više u priči kolega sa N1 televizije. U grupu lažnih ekologa dospeo je i Novak Đoković, tako bar tvrde tabloidi. Ulje na vatru prevarenom narodu dolio je Novak Đoković svojom podrškom ekološkom skupu, koji je zet Vere Ristić, koja je vlasnik firme Eco Global i borila se svim silama da bespravno izgradi mini hidroelektrane i uništi srpske reke i prirodu. Morao je prvi reket sveta da sam sebe protumači i objasni kako bi tabloidi promenili matricu. Želim da se ogradim od pozicije i opozicije, političkih struja bilo koje vrste. Uvek sam se trudio da budem apolitičan. Smeta mi što čovek ne može da istakne svoj lični stav i mišljenje o osnovnim elementima za život i zdravlje, kao što su vazduh, voda i hrana, a da ne bude obeležen kao levičar, desničar, opozicionar, demokrata, naprednjak, socijalista itd. Svaka vlast, pa tako i vlast Srpske napredne stranke, plaši se da Novak Đoković bude na suprotnoj strani, smatra novinar Milenko Vasović. Novaka samo treba eliminisati i gurati iz Srbije, govorim sa pozicije vlasti, jer on jednim potezom može da napravi brejk. I sad je vlast u strahu. A dobar je primjer Novaka, jer su posle Novaka se oglasili i neki drugi. Podršku borbi za životnu sredinu uputile su i olimpijske šampionke Milica Mandić i Jovana Preković, zatim fudbaleri Mirko Ivanić, Mijet Gaćinović, Vujadin Savić, kao i košarkaš Nemanja Nedović i atletičar Mihajl Dudaš. Sportisti su žrtve manipulacije opozicije, smatra vlast. Nemojte da manipulišete potpuno prirodnom željom ljudi i sportista i glumaca i svakog da žele da žive u normalnoj i zdravoj životnoj sredini. To svi mi želimo. Ali prosto nema smisla da to zloupotrebljavate u političke svrhe. U protestu za zdrav vazduh i zdravu vodu nema politizacije, poručuju aktivisti i pozivaju Đokovića da im u toj borbi i pomogne. Kao što smo mi tebe bodrili i kao što ćemo te bodriti, nemoj ostati nem na problem koji svake godine ubije 15.000 ljudi u zemlji čiju zastavu nosiš. Pored Đokovića i drugih sportista, podršku u ekološkim protestima dali su i glumci. Svetlana Bojković, Gorica Popović, Vesna Čipčić, Anita Mančić i drugi posetili su juče dolinu Jadra gde se planira rudnik litijuma. Meštanima su tom prilikom poručili: u ovoj borbi niste sami. Filip Lukić, N1, Beograd. U Njemačkoj zvanično postignut dogovor o trojnoj koaliciji, poznato je kao semafor, što znači da će socijaldemokrata Olaf Scholz jutra preuzeti dužnost od Angele Merkel, koja je vladala 16 godina. Zapadne sile pozvale su Rusiju da smanji napetosti sa Ukrajinom u susret online sastanku ruskog i američkog šefa države Vladimira Putina i Josefa Bajdena. Socijaldemokratska partija Njemačke, Zeleni i Slobodne demokrate potpisali su koalicioni sporazum koji određuje način ubrzavanja ekološke tranzicije i modernizovanja najveće evropske ekonomije usred preuzimanja vlasti ove sedmice. Olaf Scholz iz Socijaldemokratske partije biće izabran za novog kancelara u Donjem domu Bundestaga i sutra će zvanično preuzeti dužnost. Ako se dobra saradnja koju smo imali dok smo formirali vladu nastavi, bit će to jako dobro vrijeme za zadatke koji su pred nama. Lider FDP-a Christian Linder istakao je da je proteklih nekoliko sedmica prošlo u razgovorima, te da je sada vrijeme za djela. Od ove sedmice želimo da radimo na napretku, nemamo iluzije, pred nama su veliki izazovi.
S obzirom na to da su sve tačke sporazuma usaglašena, lideri tri partije već odabrali ljude za ključne ministarske pozicije, sve spremno za zvanični početak rada nove vlade. Uvođenje obavezne vakcinacije protiv koronavirusa apsolutno je posljednje sredstvo saopšteno iz Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu, nakon što sve više evropskih zemalja, među njima i Njemačka, raspravljaju treba li uvesti obavezno vakcinisanje protiv COVID-19. Austrija je u novembru najavila da će uvesti obavezno vakcinisanje 1. februara sljedeće godine, što je pokrenulo velike proteste u zemlji. Mandates around vaccination or obaveze vezane uz vakcinaciju apsolutno su posljednje sredstvo i primjenjive su samo kad se iscrpe sve ostvarive opcije za porast vakcinisanja. One su se pokazale efektnim, ali moramo imati u vidu da ono što je prihvatljivo za jedno društvo možda neće biti u drugom. Svjetska zdravstvena organizacija pozvala je i na veću zaštitu djece, trenutno najteže pogođene starosne grupe u Evropi. Američki i ruski predsjednici Joseph Biden i Vladimir Putin održat će video sastanak na kojem će razgovarati o gomilanju ruskih vojnika na granici sa Ukrajinom i širenju NATO-a na istok. Dotaknuće se i niza drugih tema, uključujući stratešku stabilnost, sajber i regionalna pitanja. Iz Kremlja, kako su saopštili, ne očekuju napredak na virtualnom sastanku dvojice predsjednika, ali su izrazili nadu da će barem moći jednom drugom da izraze zabrinutost. U nastavku jedna izbjeglička životna priča. Bježeći od ratnih dešavanja u Ukrajini, Olesija Klepa sa kćerkom stigla je u Crnu Goru gdje je dobila azil. 7 godina kasnije uspjela je da pokrene privatni biznis, u maloj radionici pravi poslastice i nema straha za budućnost. Priča Željke Mirković. Olesija Klepa nije ni slutila da će morati napustiti Ukrajinu i promijeniti kako način života, tako i poimanje stvari. Ratna dešavanja u Ukrajini natjerala su je da potraži sigurno mjesto za život. Čim sam došla iz aviona ovamo, nekako mi je zemalja su vrlo sviđale se. I vazduh fin, i priroda, i sve. Zato sam odlučila da ostanem tu da se živim i probam sebe, no, kao da sanđem život. Odmah sam pošla, prijavila se, pokušavala da se odradim azilant, zato sam prijavila se u ministerstvo. Oni su razgledali moju priču i shvatili da stvarno mi nisu sa čerkom treba da stavljate obezbeđenje tu. Nakon dolaska dugo se kolebala u kom gradu da počne novi život. Dobivši azil, odlučila se da to bude ipak bar. U početku je imala i puno planova. Došla sam tu, progledala odmah ovako i očela da se otvorim svoj lokal, abo uzmem barem jedno mjesto kod frizera, da mogu da se šminkam i pravim frizure, zato što ja nisam kao frizer, nego samo spravim šminke i frizure. Nisam mogla da šišam. I zato sam razmislila tako da se uzmem jedan, ali među vremenom sam zaljubila se u Crnogorca i tako sam pošla, on vrlo brzo zamolio da ja postanem njegova žena. Nakon 4 godine provedene u braku, shvatila je da mora nastaviti dalje sama. I ja nisam vidjela sebe kao ženu koja samo sjede kući, sprema kafu, da čeka prijatelji njegovi i da šetamo po kućah, da pripričavamo što se radilo se po selu. Ja nisam ta osoba, navikla sam od djece da se rade. I uopće da sebe kao razvijem kao čovjek. Zato je odlučila da stvari uzme u svoje ruke i počne da se bavi privatnim biznisom. Počela je da pravi kolače i da ih prodaje od kuće, a danas ima malu radionicu koja joj omogućava pristojan život. Normalno živim, ali što se tiče toga, ja isto nemam odmora. Ja mogu da dođem u 3 sata da radim ujutro tu i mogu do 3 da ostanem. Vidite tamo u fotelju, pa nekad da se legnem, da prilegnem, da zaspem. I dođe kod mene i čerka, zato što ne može sama, ali samo dođem njih da vidim. Nisam ni mala nikola, nisam ni mala ništa. Prvo su počela se rukama da se nosim, da neko ne razmišlja da možda tam bogataška ruskinja. Ova skromna žena kaže da je uspjela pronaći sunce svoga neba, što želi drugima koji su isto kao i ona napustili ognjište u potrazi za boljim životom. Ja mislim svaki može da se snaži, svaki ima svoje mjesto pod suncem. Samo treba da se radite nad sobom, radite svaki dan i nemajte strah. To si najprvo. Dobro, u mojoj situaciji mene su gurala djeca. Može da si svaki čovjek nađe nešto svoje guranje, kako hoće da predostane. Ali to si uvijek, svaki može. Ako ja smogu, i vi si smožete, naravno. U studiju pored mene je kolega Uloš
Uroš Radulović. Uroš, večeras treći ispit za naše rukometašice na svjetskom prvenstvu. I to najteži Dimitrije u dosadašnjem toku turnira. Lavice izlaze na crtu vladarkama olimpijskog trona. U trećem kolu grupe A rukometašice Crne Gore igraju sa Francuskom, možda i prvim favoritom za zlato u Španiji. Naša reprezentacija je ubedljivom pobjedom nad Angolom 30-20 praktično obezbijedila drugu fazu svjetskog prvenstva. Crna Gora može da izvisi samo ako Angola savlada Sloveniju 10 ili više razlike. Taj meč je u toku. Izabranice Bojane Popović ne troše riječi o kvalitetu Francuske, ali su ubijeđene. Granitna odbrana je ključ protiv dvostrukog prvaka svijeta. Duel Crna Gora-Francuska igra se od 20:30. To je reprezentacija koja je već zadnjih 10 godina u samom vrhu, ali iskreno to ništa ne znači. Mnogo puta se pokazalo da protivnik koji je na papiru jači ne mora biti na terenu. Na nama će, pokazat ćemo da se borimo, da pokažemo naš karakter, da igramo što bolje možemo, pa što bude. Sa osmoricom igrača budućnost je u prvom podgoričkom okršaju ABA lige lako savladala SC Derbi. Plavi će sa tankim rosterom nastaviti i kroz evropsku odiseju. Budućnost putuje ka sjeveru grčkog Peloponeza, gdje će u šestom kolu Evrokupa gostovati Promiteasu. Detaljnije će Milosav Milatović. Težak period za crnogorskog šampiona, ne toliko u vidu rezultata koliko zbog brojnih izostanaka u timu Aleksandra Džikića, koji u rotaciji ima 8 igrača. Nema povrijeđenog Drobnjaka, od ranije Danila Nikolića, kao ni suspendovanog Vajlija, neizvjestan je i Vili Rid koji se oporavlja od povrede. Sa druge strane, protivnik je u dobroj formi, a igra i na domaćem terenu. Oni su podigli formu, dobro igraju zadnje vrijeme. Za nas dolazi stvarno utakmica u teškom trenutku, ne možemo da radimo 5-5, nismo u mogućnosti, ali odradit ćemo, pripremit ćemo se najbolje što možemo sa tim što imamo. Nadamo se da će možda Vili pomoći, ali ako ne pomogne, mi što smo igrali zadnju utakmicu, pokušat ćemo da odigramo najbolje moguće i ovu i da pokušamo da pobijedimo utakmicu na strani. Veliki teret u dosadašnjem dijelu sezone iznosi Marko Jagodić Kuriđa, koji ističe da jako oslabljeni idu na pobjedu. U lošem smo u nekom momentu zato što ne možemo da napravimo dobar trening što se tiče 5-5, što je za nas najbitnije, da, i što su neki igrači bili dugo bez toga, jer ajde mi što smo išli malo, odigrali koju utakmicu i imali treninge 5-5, oni su tu imali pauzu, a poslije toga opet su došli tu i radi 4-4. Kad je bilo 4-4. Tako da kažemo, moramo da damo sve od sebe i da sigurno da ako budemo opet sa 8 igrača, da ostanemo što duže u utakmici, da probamo iskoristimo šanse koje nam se budu ukazale, sigurno da možemo. I ovih 8 igrača koji su tu imaju kvalitet da pobjede utakmicu. Podgorički tim u dosadašnjem dijelu takmičenja ostvario je 4 triumfa, 2 više od domaćina. Grčka ekipa koju sa klupe predvodi nekadašnji trener budućnosti Ilijas Zuros, oba triumfa ostvario je u posljednja 2 kola. Duel u dvorani Dimitri Stofalos počeće u 18:30. Voz sa perona elitnog klubskog fudbala kreće ka novoj stanici. A u kupeu neće biti italijanskog giganta ili aktuelnog vladara španskog fudbala. Na programu je posljednje kolo grupne faze Lige šampiona u grupama A, B, C i D. Milan na San Siru traži pobjedu protiv spokojnog Liverpoola. Atletico Madrid se bez Stefana Savića bori za goli život u zmajevom gnijezdu. Od utakmica koje su večeras na programu Lige šampiona, samo nam grupa B donosi još jednog učesnika osmine finala. Naime, čak 3 tima imaju šansu za prolaz, za najbliži tome, barem po trenutnom stanju na tabeli, je Porto. Zmajevi dočekuju Atletico Madrida pobjedom, sigurno idu dalje. Odgovara im i bod ako Milan ne pobjedi Liverpool na San Siru. Ovo je veoma važna utakmica za nas. 3 tima igraju za knockout fazu, mi ipak mislimo samo na nas i na pobjedu. Diego Simeone ima problema ove sezone kako sa rezultatima, tako i sa povredama igrača. Večeras neće moći da računa na našeg Stefana Savića, koji će na dužu pauzu zbog povrede koju je zaradio u primjeri. Mañana tenemos un partido. Čeka nas utakmica protiv odličnog tima, tima koji je prvi u svom šampionatu kao i Milan u Seriji A. To dovoljno govori koliko nas čeka težak posao, ali ovakve utakmice nas raduju.
Milan na svom terenu juri pobjedu protiv Liverpoola koji se prošeta ovom grupom. Trener Redsa Jürgen Klopp kazao je da će rotirati dosta u ovom meču kako bi odmorio igrače, a to svakako ide na ruku Pioliju i Rossonerima. Bella partita d'andata, nel senso che... Naučili smo dosta iz tog prvog meča sa Liverpoolom, znamo dobro njihov intenzitet i brzinu igre, tako da smo svjesni šta treba da uradimo kako bi stigli do dobrog rezultata. Kada je u pitanju grupa A, Manchester City je osigurao prvo mjesto i prije zadnje kola, a kao drugoplasirani i dalje ide Paris Saint-Germain. Jedina je nedoumica ko će osvojiti treću poziciju koja vodi u Ligu Evrope. Leipzig i Brugge imaju po 4 boda, a Leipzig je bolji u međusobnom skoru. U grupi C je sve riješeno i prije posljednje kola, Ajax je pobjednik, u osminu finala ide i Sporting, Borussia se seli u Ligu Evrope. Kada je u pitanju grupa D, klasik za prvo mjesto igraju Inter i Real Madrid, oba tima su se plasirala u osminu finala, Šerif će igrati u Ligi Evrope na proljeće. Planirano je za četvrtak, ali zavjesa na prvi čin crnogorskog klubskog fudbala spustit će se u srijedu. To je, zbog vremenskih uslova, odlučila Komisija za takmičenje Fudbalskog saveza Crne Gore, pa su utakmice 19. kola na rasporedu sutra. Sutjeska je u Lavirintu, 5 duela bez pobjede, izlaz traži protiv nezgodne Podgorice. Šampion je iskoristio loše rezultate lidera, budućnost je istopila prednost Nikšićana, a sutra će gostovati Rudaru. Ostali parovi su Iskra Jezero, Dečić Zeta, Petrovac Mornar. Sutjeska pred posljednje kolo jesenjeg dijela prvenstva ima 38 bodova, budućnost 32, Dečić 30. Petrovac je osvojio 27, Iskra 26, Mornar 21, a Rudar 20 poena. U donjem dijelu tabele su Podgorica sa 17, Jezero 12, a Zeta 10 bodova. U toku su utakmice osmine finala košarkaškog kupa Crne Gore. Iz košarki izdvajamo novi double-double Vučevića, 20 poena i 10 skokova, u pobjedi Bullsa nad Denverom 109-97. 49 sekundi igrao je i Marko Simonović. Futsal reprezentacije Crne Gore dobila je protivnike u preliminarnoj rundi kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. To su Njemačka, San Marino i Gibraltar. O sportu to je sve. U Crnoj Gori prije podne pretežno sunčano, poslije podne ili krajem dana postepeno povećanje oblačnosti, a tokom noći u južnim, ponegdje i centralnim predjelima kiša. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura od minus 3 do 12 stepeni. U glavnom gradu pretežno sunčano, u drugom dijelu dana promjenjivo oblačno, a kasno tokom noći moguća kiša. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko nula, najviša dnevna 12 stepeni. Na kraju još jednom slušamo vijesti dana. Taksisti od vlade traže hitno rješavanje katastrofalne situacije u kojoj se, kako tvrde, nalaze. Jedan od ključnih problema – nelojalna konkurencija u ilegalnim prevoznicima. Jednem sa čovjekom u kafanu i on se odmah pohvali kako 12 godina divlje taksira. Šta ste mu reći? Šta ću da mu kažem? Nije mi bilo dobro, razumijem. Vlada povodom godinu od svog konstituisanja nastavila da prezentuje rezultate. Dritan Abazović poručio da Crna Gora mora da doda gasu evropskim integracijama. Moramo da pronalazimo konsenzus kako bi vlada zajedno sa parlamentarnom većinom našla rješenja za nagomilane probleme. Nakon što je jasno da je platforma o formiranju nove vlade koju je ponudio Demokratski front za URU mrtvo slovo na papiru, što će DF nakon 10. decembra? Koliko ne dođemo dogovor o novoj vladi, da se ide na izbor. Prvi put gradonačelnik Zagreba odao poštu u srpskoj porodici Zec, koju su zvjerski ubili hrvatski specijalci početkom 90-ih. Ta jedna od najsramotnijih epizoda u povijesti ovog grada. S
jutra pretežno sunčano, tokom dana povećanje oblačnosti. Jutarnja temperatura od minus 12 do 2, dnevna do 12 stepeni. U prethodnih 40 minuta bio je to centralni dnevnik Novem, poštovani gledalci. Od informativnog programa to bi za danas bilo sve. Više informacija potražite i na našim društvenim mrežama. Želimo vam prijatno veče, slijedi Među nama.